NATO i već vam pokazujem gdje ovdje nekoliko pokusa vezanih uz Teslu i njegov rad i reći ću nešto o njemu. Nikola Tesla je rođen 10. srpnja 1856. godine u Smiljanu, malo mjesto pokraj Gospića. Otac je bio pravoslavni svećenik, majka je bila domaćica i kako on tamo kaže u onoj svojoj biografiji, moji pronalazci, od oca je naslijedio talent za pjesništvo, filozofiju, dakle više možemo reći ovaj humanistički dio znanosti, a od majke je naslijedio talent za inovatorstvo, ono po čemu je bio kasnije poznat. Krenuo je prvi razred osnovne škole u Smiljan, zatim je otac dobio službu u Gospiću gdje je on nastavio sa školovanjem, da bi nakon toga otišao u Karlovac na Realku gdje je maturirao 1873. godine i gdje se zainteresirao za područje prirodnih znanosti, posebno fizike, gledajući tamo pokuse iz fizike. Nakon mature je razbolio se od kolere, teške bolesti koje je tada vladala i nekako je onda oca uspio nagovoriti da ga pošalje na Visoku politehničku školu u Graz na studij. Studirao je 2 godine, bio izvrstan student, no nažalost nakon 2 godine bila uskraćena stipendija, tako da je morao prekinuti sa školovanjem i morao je tražiti posao, pa je onda jedno vrijeme boravio i radio u Mariboru, nakon toga se vratio u Gospić, da bi 1881. otišao u Budimpeštu i tamo je radio na uspostavi telefonske centrale i tamo je Šešći Pakov sa jednim prijateljem Mađarom došao do otkrića pokretnog magnetskog polja. Evo, ja ću ovdje pokušati malo objasniti o čemu se zapravo radi. Dakle, imamo zavojnicu u kojoj je unutra dakle, željezna jezgra. Željezo se koristi u električnim strojevima da bi se pojačalo magnetsko polje, odnosno magnetska indukcija. U ovom slučaju imamo 4 segmenta, koristimo 2 faze trofaznog sustava, struje. Nasuprotno su segmenti električki povezane i zbog tog faznog pomaka struja, kada ona poteče kroz zavojnicu, unutra se stvori pokretno magnetsko polje. Ja ću ga pokazati ovdje pomoću željenog štapića na uzici. Stavit ćemo ga unutar zavojnice i kada ja uključim sklopku, evo vidimo kakav je efekat na ovaj štapić. Dakle, željeze, kao što sam rekao, magnetski materijal i prati ovo okretno magnetsko polje koje stvara zavojnica ispod. Kada promijenimo smjer tog okretnog magnetskog polja, doći će i do promjene smjera okretanja ovoga željeznog štapića. Zašto je to opet u magnetskom polju važno? Pa ono imamo u svakom stroju koje koristi izmjeničnu struju. Tako da je Tesla nakon otkrića opet u magnetskom polju otišao u Francusku Paris, tamo je radio izvedenu ispostavu Edisonove kompanije i jednom prilikom dok je boravio u Strasbourgu u jednoj radioni je konstruirao i prvi motor na izmjeničnu struju. Zašto ta izmjenična struja koji danas koristimo, a ne istosmjena, a iz jednog vrlo jednostavnog razloga, zato što izmjeničnu struju možemo transportirati uz manje gubitke na veće udaljenosti, jer imamo transformator napravu koju možemo mijenjati struju i napravu tako kako je to nama potrebno, dok od istosmjene struje to nema, pa ta istosmjena struja se mora potrošiti tamo nekakvog drugog sida 5 km od mjesta gdje je ona proizvedena. Evo dakle da se vratimo na taj motor, ja ću ovdje pokušati to pokazati pomoću ovakvog običnog bakrenog naveza koji ćemo staviti na ovo postolje unutar zavojnice. Kada uključimo zavojnicu, kad se pojavi okretno magnetsko polje, vidimo kakav je efekat na ovaj navez. Dakle, navez je napravljen od bakra, dobrog vodiča, koji nije inače magnetski materijal i zbog tog svojstva dobre vodljivosti kroz navez se inducira zatvorena strujna petlja i kad imamo protok struje kroz vodič u magnetskom polju pojavi se vidimo zagrebna sila koja tjera da se taj kavez okreće. I to je bio nekakav rotor kaveznog indukcionog motora. Gdje koristimo tako nešto, pa je recimo primjeri su kada uključite doma, ne znam, tamo si savač, kada uključite peljuci za rublje i slično, sve što ima nekakav motor u sebi koji radi na izmjeničnu struju, radi na tom principu. Tesla je ponudio taj svoj
motor financijerima u Europi, nažalost nije našao tu nikakav interes, tako da je odlučio 1884. godine emigrirati u Sjedinjene Američke Države. Tamo je prvo radio za Edisona, prilike neki godinu, godinu i pol dana, i njemu isto ponudio taj svoj motor, no nažalost ni on nije našao tu nekakav svoj interes, jer se u Americi tek uvodilo istosmjerna struja u domove industriju, i to bi bilo financijski dosta nepraktično, jer da se sustav koji tek se uhodava mijenja novim kako je predlagao Nikola Tesla. Tesla i Edison su se različno dosta loše odnosila, novinar je u Americi se to čak nazivao i ratnog struja, a kasnije Tesla je podržao George Westinghouse koji je i otkupio većinu njegovih patenata i nekakva recimo konačna pobjeda izmjenično nad istosmjernom strujom je uslijedila na jednoj velikoj izložbi u Chicagu 1893. godine, koja je kompletno osvjetljena izmjeničnom strojom i gdje je Tesla dobio jedan dio gdje je mogao pokazati neke od svojih uređaja i tamo je pokazao i pokus, evo koji ću sad ja vama pokazati, sa ovako jednim jajem, to rekao je da će metalno jaje postaviti da stoji na vrhu. Jer ako se radi o pravilnom jajetu, jaje nam neće ostati stajati na vrhu zbog gravitacije, dakle padne ovaj položaj stavljene ravnoteže, no ako jaje stavimo u okretno magnetsko polje, jaje će se ponašati slično kao i tamo malo prije onaj kavez, dakle ono se okreće, ponaša se kao rotor i nakon određenog vremena kad se uspostavi ravnoteža centripetalne električne sile, vidimo jaje se uspravi na vrh, stoji na vrhu i okreće se oko ove svoje uzdužne osi. Evo da se ne radi nikakvim mađioničarskim trikovima, radi se dakle samo o fizici, odnosno utjecaj ove zavodnice ispod, evo vidimo kad to malo dignemo gore u zrak. Tesla je većinu svojih patenata, kao što sam već rekao, nekih 10 patenata, nakon što je osnovao svoju vlastnu kompaniju, Tesla Electric Company, prodao Westinghouse-u. Ugovor je stajalo različite sitnice u opticaju, po nekoj milijun dolara za te svoje patente treba dobiti 150 dionica tvrtke Westinghouse i 1 dolar za svaku konačnu snagu još na tijema jer ovaj zarade. No, tvrtka Westinghouse su našla u popriličnim financijskim problemima zbog tog ugovora, tako da je Tesla pocijepao taj ugovor, odrekao se novaca samo da bi konačno da taj njegov sustav ušao u praktičnu uporabu. No, Tesla se već tamo 90. godina 19. stoljeća počeo baviti jednim novim područjem. Za ono vrijeme to je bilo područje visokofrekventnih struja. Prije njega na tom području radio jedan njemački fizičar Heinrich Hertz, po kome je i kasnije jedinica za frekvenciju dobila naziv. A Tesla u svojim laboratorijima počeo koristiti naprave koje on nazvao multipolarni generatori. Evo, onda se nalazi ovdje. Dakle, multipolarni generator ima na ovom novu dostatora veliki broj, kao što samo ime kaže, magnetskih polova i zbog tog svojstva je uspio dobiti frekvencije pomoću njih od nekih čak 10.000 Hz. No, želio je postići još više frekvencija, a to ovako mehanički dalje nije išlo jer nije mogao fizički nagurati više tih magnetskih polova i onda se odlučio na jedan drugačiji način dobivanja struja visokih frekvencija pomoću hidrednih krugova, kondenzatora i zavodnice između kojih se predjeva, da pokažemo, ti elektromagnetski titraj i na izlaz je dodao zavodnicu koja ima veliki broj zavoja žice, tako da je dobio napor koji ima na izlazu i visoki napon i struju visoke frekvencije, a njemu čast je ona nazvana Teslina zavodnica ili Teslin transformator. Evo ovaj mali ispred mene ovdje može postići napon do nekih 100.000 volti, a frekvencija je oko 400.000 Hz. Gore na vrhu jedna najobičnija žarulja. Evo ja ću uzeti ovakvu jednu običnu neonsku lampu u moju ruku i malo ćemo to ovako uključiti da vidimo što se dešava. Dakle, sad se dovoljno približimo vam na ovom kao ovako lijepo uključiti. Sad smo preskoka jedne struje zbog visokog napona probije, dakle, što zovu žarulju kroz staklo i zrak i struja se zatvori kroz tu neonku, kroz moje tijelo dolje u zemlju, a da evo, ja to nisam uopće niti osjetio. Očito ova struja je malo drugačija od one koje imamo doma, dakle tamo je niskofrekventna struja,
koja, spomenuo sam tamo samo 50 hertz, dakle i jasno, nadam se da ste svi naučili još kao mali i da učite roditelji svoje djece da se doma ne igraju sa strujom jer je opasno po život. Ono koje imamo doma je li nova, ovdje struja zbog jednog fizikalnog efekta koji se zove skin efekt, nije tako opasna, dakle taj skin efekt kaže što je viša frekvencija struje, ta struja sve više i više bježi, da tako kažemo, na vanjske dijelove vodiča, odnosno kad ide kroz ljudsko tijelo ide kožom, dakle ne ide kroz mišići i srce, kao ide ovako imamo doma, je li, zato ja ovdje još uvijek stojim, je li, i pričamo priču o testu. Evo, ako ima neko koji bi htio se igrati malo sa strujom, jasno prva, možemo samo da napomenem nešto, dakle prvi uvjet je da je zdravo, dakle da nema pacemaker ili nešto slično ugrađeno, jer onda nije zdravo se igrati sa nikakvom strujom, a drugi uvjet je da je dovoljno odrastao, dakle nećemo one male, jer to nije baš tako, nego ćemo ipak neku malo odrastiti osobu da to isproba. Nisi još premalo, možemo ipak neku malo odrasli. Jel imamo ipak nekog odrasli, ne bi želio da ovdje, evo imamo jednog gospodina, imamo li gospođu jednu od gospodina koja bi htjela. Evo, niste gospođa, mi dobro. Kad se gospođa nije javila, može odajte vas. Evo, možete, evo, htjeli smo da bude ravnopravno, rodno ravnopravno, dakle imamo i muškog i ženskog kandidata. Ok, ovdje, još je ovdje. Evo ga. Evo, dame biraju prve, pažite se. Evo, izvolite. Ako vi preživite, da bude ono. Ok, evo, ako malo samo višnje gore uhvatite, tako, i nemojte mi razbi žarne, drugo sve jedno pušteno, ok? Dobro, može. Evo ga, krenite, krenite sa vrhom, još, još. Dalje, evo ista stvar, dakle malo iz dalje krenete i onda prema zavrdu. Samo u ovom slučaju moramo biti tiho da bi nešto mogli čuti, dakle
potpuno su jednake glazbene vilice, ovo ću udariti, a slušamo što će se desiti sa ovom drugom do nje. Čujete? Evo, dakle, ovo sam udario i sa prstima sam je zaustavio da dalje više ne može proizvesti taj ton, odnosno titre, a ova druga je proizvela taj isti ton. Sad ćemo dodati ovakav jedan dodatak i pokušati ponoviti istu stvar. Evo, u ovom prvom slučaju čujemo ništa se nije desilo, dakle nema uvjeta za rezonancije zbog ovog dodatka i nemamo niti nikakvog tona. Što se desilo u prvom slučaju, dakle kad sam ovo udario, ona je zatitrala, valovi zvuka su mehanički longitudinalni valovi koji se šire u svim smjerovima i prenose dio energije tog udarca, dolaze do ove druge i pokreću ovu drugu tako da je ona proizvela taj isti ton. U drugom slučaju, kada smo promijenili uvjete rezonancije ovim dodatkom, tada više nije se mogla pokrenuti jer nije bilo uvjeta za tu rezonanciju. Ovdje još jedan model u presjeku, tzv. Teslane turbine ili turbine bez lopatica koje je on prijavio kao patent iz 1913. godine. Imamo na osovini ovdje u kućištu tanke metalne diskove poslagane ovako blizu jedan za drugoga. Kroz ovaj otvor unutra ulazi nekakav fluid, može biti voda ili para. I zbog trenja molekula voda u metal, unutra dolazi do spiralnog gibanja tog medija i kad imamo spiralno gibanje imamo i centrifugalnu silu koja ona natjera da se rotor turbine okreće. I takve turbine se mogu posjedati čak i do 10.000 okretaja u minuti, no nažalost zbog tih snažnih centrifugalnih sila često su se znale i potrgati ili odnosno utjecati na oštećenja materijala u toj turbini. I nisu našli neku praktičnu uporabu, nažalost, evo danas samo u nekim manjim primjerima i manjim snagama. Imamo još jedan pokus koji nije baš direktno vezan s Teslom, ali evo, bit će zanimljivo, će opet neki moći u vas sudjelovati, radi se o onom Faradayevom kavezu ili izom. Što bi to bio Faradayev kavez? Dakle, to je, kao što se iz priloženog može vidjeti, metalni kavez koji je povezan sa zemljom i ako stojite na izoliranom postolju unutar takvog kaveza, vi ste sigurni od nekakvih vanjskih utjecaja, pražnjenja, elektriciteta i sl. Primjer, jedan koji vjerujem da svi imate doma je gromobran. Dakle, tamo taj gromobran preuzima tamo izvana od munju ili da ona ne udari vašu kuću i da vam tamo uništi instalacije, odnosno ono što imate doma od električnih elektroničkih uređaja koje je vaše životne ili u ovom slučaju nemamo munju jer smo u zatvorenom prostoru, imamo ovaj desni transformator ili pokret koji će malo ovakvu jednu munjicu poslati na taj kavez i trebamo nekoga hrabroga koji bi htio ući unutra, evo da to pokažemo i u... Evo, imamo ovdje, evo jedna gospođa, evo, ajde ti, ajde se, ajde se, nikako ga ne daš, i ti bi, pa nisi premalo, evo. Možemo, evo, ajde se troje, može, ne, ajde, i oni ti vi, da jedan odrasli bude s njima, ajde, ajde, znači da svi odmora. Sve ćemo vas staviti unutra. Sigurno sve u pojmu. Dobro. A već si bio, onda dobro si bio. Evo, uđete pa jeste samo glavu da ne udarite. Da, on je već bio pa se sad to boje, a ovi koji nisu bili onda stavili. Evo da. Evo, gledaj frizuru kako se pokvarila ovdje. Evo, nije ništa strašno, znači je malo jedna iskrica. Evo, ako ste dovoljno hrabri, možete staviti slobodno ovako dlan. Samo nemojte prst van pružiti jer nego lijepo stavite tako cijeli dlan. Evo, možete tu staviti i on ima, evo, ovako na ovu stranu. To je iskrikato, evo. Evo ga, sigurni, preživjeli jeste. Super, evo, možete na mjestu, hvala. Evo, evo.
stoljeće, otišao po Rano Springs, tamo je bio zagrađen jedan laboratorij, više nalik na nekakvu ovako ogromnu drvenu šupu, gdje je on radio pokuse sa vrlo visokim naponima, koji su čak prelazili 12 milijuna volti. Tamo je otkrio stojne valove zemlje, otkrio da je ovaj naš planet zemlje gorljiv i da isto ima nekakve svoje vlastite rezonantne frekvencije. I ako bi se energija stala, dakle, kroz zemlju i odbila od suprotnog kraja zemlje na tom obliku stojnog vala, ona bi se čak mogla pojačati. Ako hodate, dakle, gore zemljom sa nekakvim odgovarajućim prijemnikom, onda bi to mogli i na neki način iskoristiti, kako on to zamišljao. S tom idejom se vratio nazad u New York, na Long Islandu je odkupio zemljište na mjestu Bordentoar tamo i napravio se gradio jedan laboratorij za kojeg je podigao toranj koji je bio visok tamo nekih skoro 60 metara sa ciljem da se napravi, kako je to nazva, svjetski mjesečni sustav. Tamo na onome zidu desno se može vidjeti kako je gledalo unutrašnjost tog njegovog laboratorija ili na Long Islandu. Od bankara J.P. Morgana je dobio pozajmicu nekih $150,000 za taj svoj projekat. To, nažalost, nije nikada uspio završiti i zbog tog svog neuspjeha kasnije njegov život išao jednom silaznom putanjom. Često su ga proganjali vjerovnici zbog dugovanja, pa je tako završio i na sudu i morao je proglasiti stečaj zbog tog svog projekta. Selio se iz hotela u hotel i, nažalost, svoj život završio u maloj hotelskoj sobici hotela New Yorker 7. siječnja 1943. godine. Evo ovdje je jedan mali pokus vezan uz taj, recimo, vežni prenos. Sa ove desne strane je odašiljač sa omaterom i kuglom, jednim uzemljenim krajem. Nešto malo dalje ovdje je prijemnik, lijevo, u krugu prijemnika ova žarulja i kondenzator kojem ćemo ugađati rezonantnu frekvenciju. Kada je ona ovdje ugođena, kada imamo rezonantnu frekvenciju, kada je tamo prijat, vidimo ovdje se ukućiti ova žarulja. Kada malo promijenimo tu rezonantnu frekvenciju, pokušamo ponoviti, vidimo žarulja sad više ne radi. I opet kad se vratimo u početni položaj, žarulja će nam opet zaživjeti. No, jasno u ovom slučaju, radi se o, dakle, nekakvoj vrlo maloj snazi ovoga sređa, odnosno malo će nam struje doći, nijedno smo uspjeli ovu žarulju jedno upaliti i radi se o malom razmaku između odašiljača i prijemnika, dakle, niti je približno nešto o čemu je Tesla zamišljao da bi se moglo dogoditi ili evo i u sadašnjosti kako mi poznajemo. Evo, na kraju još imamo ovaj Tesla transformator tamo iza koji može postići poprilično visoke napone, čak i preko 1000 volti. I sad moram upozoriti, vidim da ima male djece, da to baš nije za njih. Oni koji se boje krvljavine, munja, sjevanja, sličnih stvari, pogotovo što je tu zatvoreni prostor i to je poprilično glasno, ja ću zamoliti roditelje jer ja ne poznam vašu djecu, dakle roditelji najbolje poznaju svoju djecu, možete izaći van djecom jer ne bi želio da to ostane loše uspomene ili da djeca plaću i slično. Pa ću dati neko vrijeme da izađu. Moće biti lako, tako. Thank you.